Nikola Marinković, Goran Mitić i Jasmin Došen negirali su odgovornost za paljanje Bajrakli džamije i učešću u neredima u noći između 17. i 18. marta 2004. Sva trojica su priznali da su bili u blizini džamije i to iz radoznalosti, ali da i nisu prilazili. Kako su naveli, te noći su privedeni kad su se vraćali kućama jer su kod sebe imali suvenire. Mitić deo rotacijenog svetla s policijskih kola koje je, kako rekao, pronašao na zemlji, a Došen i njegovi prijatelji Fesovi iz džamije, koje su, po njegovim rečima, uzeli od nekih momaka koji su išli iz pravca džamije i delili Fesove okupljenima. I dok zastupnik oštećenih pozdravlja početak suđenja 6 godina nakon nereda, jedan od branilaca upravo to vidi kao problem i krivi medije. Hvala Bogu da je počelo. Bolje ikad nego nikad. Zaista se predugo čekalo, držalo u fioci, ali tu je politika umešana. Paljenje džamije, jednako kao i miting čuveni gde je naneta šteta američkoj ambasadi, je organizovano politika. Ljudi koji sada bili moćni politički, držali su ovaj predmet u fioci. Nije u praksi čest slučaj da se tako dešava. Smatram da izveštavanje medija u ovom postupku u velikoj meri lišava moje klijente i ostale okrivljene prava na fer i pravično suđenje i da vrši svojevrstan pritisak na sud da sudi brzo, da sudi brže bolje i da što pre ishoduje presudom u ovom predmetu, što nije dobro, jer u predmetu sa 20 okrivljenih nije moguće ni suditi brzo i mora temeljno da se ispita i utvrdi činjenično stanje. Pustite sud da sudi. Sva trojica saslušanih govorila su i o prisustvu policije tokom nereda ispred džamije. Kako su rekli, videli su mali broj pripadnika MUP-a koji nisu reagovali. Rajko Danilović očekuje da će tužilaštvo konačno ispitati pozadinu nereda i odgovornosti ulogu čelnih ljudi tadašnje policije. Ako to ne uradi, nije urađeno ništa, jer se vidi i u prvim sad ovim iskazima, a i iz istrage, da je bilo malo, vrlo malo neefikasne policije, ali što govori bitno za policiju, bilo je bez naređenja da intervenišu. Podsjetimo, tadašnji prvi čovek Beogradske policije Milan Obradović zbog paljenja Bajrakli džamije bio je smenjen, a kao zvanični razlog bilo je navedeno da nije upotrebio sve zakonske mere da spreči nasilje. Međutim, Obradović je za Insajder još 2005. godine rekao da on nije naredio primjenu sile i to po direktnom naređenju tadašnjeg ministra policije Dragana Jočića. Tužilaštvo je nedavno najavilo da će biti istraženo da li postoji odgovornost državnih organa zbog ovih